govorim da radimo opasnim, govorimo vrlo su u opasnim problemima. Pričati o referendumu o samostalnosti Srpske može samo dati. Mi nemamo ničiju podršku u svijetu, ni Srbije. Vučić prije nekoliko dana kaže, ja sam za poštivanje Dejtona. Mi treba da branimo Dejton kao svjetinju, a ne da srljamo u propast. Dajte povod strancima da raspakuju Dejton, da daju Dejton dva danas iz kasape. Koga ovdje interesuje priča o Nikolasu Brunsu? Ko ima posvjedoči to? To je bilo i prošla dakta. Nemojte se sad igrati, molim vas, apelujem na vas. Ne može se mijenjati granice ovdje bez novog rata i bez krvi. Svakome je dosta stradanja. Hvala, ukazali ste na povredu poslovnika. Hvala.